Mi pričamo svi o startupovima. Ne znam, pričam godinama o startupovima. Šta je startup? Startup je zadovoljavanje potrebe koja trenutno nije zadovoljena u ekonomskom smislu. Dakle, prepoznali smo problem, nudimo rješenje i sada pokušavamo to da skaliramo ne na nivo male Crne Gore, nego pokušavamo da skaliramo makar na nivo regiona. I onda ako hoćete na nivo Europe i idemo na globalni nivo. Primjer. Talking Tom, ona aplikacija, onaj mačak na telefonu koji kad ga pipnete prstom, on jauče, žali se zato što ste ga povrijedili, ste ga udarili malo prstom, pa se djeca zalijepila za tu igru i bilo im je fenomenalno da se igraju. To je startup, unicorn, $1 milijardu. Slovenci koji su to prodali su zaradili $1 milijardu. I takvi nam ljudi trebaju, ali ne samo u privredi, zato što privreda bez obrazovanja ne može. Trebaju nam takvi ljudi i u javnom sektoru, zato što javni sektor na neki način kreira politiku i ambijent kompletan u kojem mi i stičemo znanje i privređujemo.